Ovakve manifestacije organizuju se širom Srpske, a Udruženje slijepih Prnjavor u Kuglani Markus ugostilo je Udruženje iz Dervente i Gradiške. Predsjednik Prnjavorskog udruženja slijepih Goran Vasić rekao nam je da je ova manifestacija samo jedna u nizu sportskih događaja koju organizuju, a da u toku godine obilježavaju i druge brojne kulturne manifestacije i značajne datume. Htjeli smo upravo da ovo bude povodom Preobraženja Gospodnjega, kao i prošle godine, dakle turnir koji državamo, da ne prekidamo, da ga pokušamo držati budućem periodu vremena, a sami cilj i svrha ovoga upravo da napravimo druženje kroz ovo sve zajedno sa okolnim organizacijama i da nastavimo nivo saradnje i na sportskim poljima. Prihodi opštinske organizacije slijepih nisu visoka, ali uz pomoć donacija raznih organizacija i dobrih ljudi uspijevaju da se održe. Potpredsjednik Skupštine opštine Prnjavor Slavko Vojnović rekao nam je da opština Prnjavor podržava udruženje slijepih u svakom smislu i da su u budžetu opštine predviđena sredstva za ovakve namjene. Ovaj turnir danas koji se održava je turnir u povodu Preobraženja dana opštine i mi smo ponosni na aktivnosti koje provodi udruženje penzionerskih slijepih u opštini Prnjavor. Ovaj turnir je dokaz da slijepi nijekom slučaju ne žele da izostaju za zdravim ljudima i mi im u to moramo pomoći. Udruženje slijepih Prnjavor osnovano je prije 11 godina i trenutno broji 40 članova. Smatra se da na području opštine ima i više slabovidnih i slijepih lica, ali da zbog neznanja, konzervativnih shvatanja i udaljenosti od grada nisu učlanjeni. Ovaj turnir podržali su opština Prnjavor kao i Kuglana Markus.